prati ga Krasić. Izašao je Vukčević kao pobednik iz tog duela. Ponovo Vukčević. Vrlo je jak, nema penala, naravno. Ima, ima ipak. Ipak 11-erac. Jan Wegenef je pokazao na belu tačku za Partizan. 82. minut utakmice. Uporan je bio Vukčević. Evo vidite zbog čega. Rukom je igrao tamo Odija. Rukom je igrao Odija. I to nije promaklo Holanđaninu, pokazao je na belu tačku za Partizan. Ne zbog prekršaja, nego zbog igranja rukom Nigerijca Chidija Odije. Penal će izvesti Ivan Tomić, jedan od najiskusnijih u ovom timu Partizana. 83. minut, Ivan Tomić, Akinfeji, 1-1. Četvrti gol Ivana Tomića. U kup UEFA za Partizan, radost na klupi crno-belih. U 83. minutu Partizan je izjednačio na 1-1. Zaslužili su odavno crno-beli ovo izjednačenje. Propustili su dosta prilika, dominirali tokom cele utakmice izuzev prvih 20 minuta. Sjećate se koliko je situacija bilo iz koje su već ranije fudbaleri Partizana trebali i mogli da postignu gol.